Poljoprivredna škola sa domom učenika Sonja Marinković domaćin je učenicima iz 24 škole iz cele Srbije koji učestvuju na republičkom takmičenju. U naredna 2 dana učenici će se takmičiti u 4 oblasti obrazovnih profila: prehrambeni tehničar, operater u prehrambenoj industriji, pekar i mesar. Jedno veliko takmičenje, možda i da kažem jedna velika organizacija bi ovde pred nama bila. Sad je slatko kada se sve onako reši, pa kad dođemo do toga da svečano otvaramo. Učestvuje nekih 24 škola, tu se neko odjavio, prijavio. Vi svi znate da je ovo najobimnije takmičenje iz naše oblasti. Imamo 4 profila, nisu sve škole zastupljene sa sva 4 profila. Ono je jedan 4-godišnji, tako to znate, prehrambeni tehničar, tu imamo i najviše učenika. Imamo 3-godišnje profila, operatere, mesare i pekare. Potrudit ćemo se da budemo dobri domaćini kao i svake godine unazad. Najveći deo takmičenja se odvija u školi. Jedan deo mesara odlazi sutra u Grabovo, to je jedna klanica u okolini gde će oni da rade taj praktični deo. Sve ostalo smešteni ste ovde, ovde su obroci, sutra svečana večera, tako da volio bih da vam ne protegne baš tako brzo, ali da vam protegne veoma lako. Takmičenje se odvija pod pokroviteljstvom Ministarstva prosvete, nauke i tehnološkog razvoja i udruženja srednjih škola područja rada, poljoprivreda, proizvodnja i prerada hrane. Eto kako se pogodilo, zato što su 2 godine nismo uspjeli da organizujemo ovo takmičenje, ali se ovo takmičenje realizuje u jubileju Poljoprivredne škole sa domom učenika Sonja Marinković. Poljoprivredna škola Sonja Marinković ove godine obeležava 150 godina od svog postojanja i ona nosi svoje tradicije od davne, daleke 1872. godine, kada je počela da radi u Požarevcu zemljodelsko-šumarska škola. I to, da vam kažem, da je to bio najveći stepen obrazovanja iz oblasti poljoprivrede i šumarstva u tadašnjoj Kneževini Srbiji. Bez obzira na osvojeni plasman, svi učenici su pobednici jer su odabrali veoma važan profil proizvodnja hrane, zaključio je Vukašinović.